Sherlock Holmes je izmišljeni lik koga je stvorio Arthur Conan Doyle, koji je o Holmesu napisao 56 kratkih priča i 4 romana, među kojima je i Baskervilski pas za koji se sumnja da ga je napisao Doyleov prijatelj i da ga je Doyle ubio kako bi mu ukrao delo. Sherlock je ušao u Guinnessovu knjigu rekorda kao najviše prikazivani ljudski lik u istoriji filma i televizije. Od 1900. godine pa do danas urađeno je preko 25.000 adaptacija različitih formi. Prva pustolovina Sherlocka Holmesa je objavljena 1887. godine. To je roman pod nazivom Crvena nit. U knjizi je opisano kako su se upoznali dr. Watson i detektiv savjetnik Sherlock Holmes. Po opisima oba lika su mlada, ali u većini adaptacija ih igraju stari glumci. Roman je 2 puta ekranizovan 1914. godine, ali nijedna kopija ovih filmova nije preživjela. Kasnije je knjiga ekranizovana i 1933. godine, ali osim naslova, ova adaptacija se u potpunosti razlikuje od knjige. Dok se u romanu rešava ubistvo američkog turiste, a kasnije ubistvo sekretara prve žrtve, u filmu članovi tajnog društva kreću da budu ubijani jedan po jedan. Postoji par televizijskih adaptacija ovog dela. Ekranizacija iz 1968. je jedna od 5 preživjelih epizoda druge sezone britanske serije. Iako je ovo prvi zajednički slučaj Holmesa i Watsona, stavljen je u drugu sezonu, pa je njihovo upoznavanje izbačeno. Epizoda počinje scenama koje su opisane u drugom delu knjige, pa ovdje upoznamo žrtve dok su još bile žive i vidimo kako su se odigrala ubistva, dok u romanu kretanje žrtvi i način ubistva upoznamo postepeno tokom čitanja romana. Film uglavnom ne odstupa od knjige, sem što nema mormona i dobar deo drugog dela romana koji opisuje prošlost vezanu za žrtve i ubicu je izbačen, a također ovdje Sherlock koristi laboratoriju da proveri da li su pilule otrovne, dok u knjizi žrtvuje starog psa. 1983. godine je snimljen i crtani film. I ovdje se Sherlock i Watson već poznaju, a povest vezana za žrtve je i ovdje izmenjena. Ubačeni su novinari, Sherlock Holmes odmah na mjestu zločina proverava svojim jezikom da li su tablete otrovne ili nisu. Ubica je mlađi čovjek i neće umreti od bolesti, već od posljedica izazvane pokušajem bekstva. Boje su lepe i ovaj crtač me podsjeća na detinjstvo, ali i pored toga mi na trenutke bio nezanimljiv zbog Sherlockovog glasa. Za razliku od drugih likova, njegov mi je zvučao monotono. Nije samo da moj glas bio monoton, uopšte lik Sherlocka Holmesa mi se nije dopalo kako je odrađen i ovaj crtani o Sherlocku Holmesu bi bio bolji bez Sherlocka Holmesa. Da li volite Sherlocka Holmesa i koja pustolovina vam je omiljena? Izdvojite par trenutaka da zapratite kanal. Blagodarim vam na pažnji. Zdravo!